U četvrtak 14. marta nakon podne namaza Vijeće studenata Fakulteta za islamske studije uz podršku Uprave fakulteta organiziralo je turnir u šahu. Turnir je okončan uz niz kompetentnih i kvalitetnih partija. Od 10 učesnika najzapaženiji rezultat su ostvarili igrači u prva tri mjesta. Prvo mjesto osvojio je Kemal Muezinović, student 4. godine. Drugo mjesto osvojio je Nisa Dređović, student 4. godine Fakulteta za islamske studije i Internacionalnog univerziteta u Novom Pazaru. Treće mjesto pripalo je Kemalu Tokoviću, studentu 4. godine Fakulteta za islamske studije i Internacionalnog univerziteta. Studenti Fakulteta za islamske studije, pored naučnih tribina, seminara i predavanja, dokaz su spektar talenata u raznim disciplinama svih vrsta. I ovim nizom i mnogo uspješnih okončanih projekata dodatno nagoveštavaju niz novih projekata.